Vodovod u Gornjem, Grahovskom polju, veliki je infrastrukturni projekat koji će olakšati život posebno onim mještanima koji se u ovom dijelu Grahova bave poljoprivredom, kazao je prvi čovjek opštine Nikšić, Marko Kovačević. Grahovo je, poručuje Kovačević značajan poljoprivredni turistički biser grada Potrebjesom. 250.000, a skoro evra vrijedi ovaj projekat i olakšali smo život domaćinstvima koja borave i žive u ovome kraju da mogu da se bave svojom osnovnom djelatnošću poljoprivredom i da mogu da borave ovdje na ovom divnom selu i ovom divnom mjestu. Presjednik mjese zajednice Graho Vlačim Dabović kazao je da je realizovana investicija veoma važna za ovo mjesto, a izvođaču Radova i opštini u ime mještana Gornje Grahovskog polja zahvalio je Ljubo Milović. Da se zahvalim opštin Nikšić i vodovodu Nikšić što su valorizovali jedan projekat snadbjevanja vodovoda Gornje Grahova što je ogromni pomak i mislim opstanak ovih mješta na ođe koji su uzorni poljoprivrednici i uzorni domaćini i stočari. Mene je 70 godina, ovo sam čekao i dočekao. I dočekao neke mnoge stvari, prijeti, puta i struje i svega. I je li Bog da da ide naprijed. Direktor Nikšićkog vodovoda Željko Cicmil istakao je da su izgradili 7,5 km vodovodne mreže za koje će se vodno snadbijavati 30 domaćinstava gornjeg Grahovskog polja. On je nastavak Grahovskog vodovoda i prvi objekat je smješten odmah pored toga magistralnog cijelovoda. Taj objekat je 10 kubika i sa dvije pumpe čija je snaga 4 kW. Dalje, kroz cijel vod DN90 od 2 km i 650, voda se distribuira u gornji objekat koji je svakako sa većom kaptažom od 20 kubika. Gravitacijom se snabijeva 30 korisnika. Presednik opštine Mikšić Marko Kovačević najavio je još infrastrukturnih projekata, ali i otvaranje Grahovskog hotela. Vrlo brzo ćemo završiti i problematične dijelove puta u selu Prisuja, pripreme su već počele. Trebali smo da radimo po tom pitanju nešto i u samom nudolu, ali naišli smo na odrađene tehničke probleme ali ćemo se vratiti u nekom periodu narednom da i tu određene stvari završimo kada vidimo kakve su potrebe mještana i čitave ove zajednice. Ono što također raduje jeste da će i hotel u Grahovskom polju vjerovatno vrlo brzo početi da se radi, dozvole su pribavljene od strane opštine, investitor je pribavio dozvole, tako da se nadamo da će to pokrenuti proces uh, i dolaska novih investitora kada je Grahovo u pitanju. I zbog svog idealnog geografskog položaja mislim da će opština Nikšić zaista imati čime da se pohvali ne samo u Crnoj Gori nego i u regionu. Investitor novo izrađenog vodovoda u Gornjem Grahovskom polju je opština Nikšić, a izvođač radova vrijednik oko 250.000 eura preduzeće vodovodi i kanalizacija.